Futbaleri radnika već šest mjeseci ne znaju za poraza trenera Žižovića, posebno raduje način igre na koji su ovo ostvarili. U subotu ih očekuje direktni duel za četvrto mjesto koje bi ih odvelo u kvalifikacije za Evropsku ligu, što bi bio izuzetan uspjeh za ovaj tim. Što se tiče željenčar, sigurno da dolaze ovdje sa namjerom da dobiju utakmicu, jer prošli put su Ovdje izgubili i dolazi je kompletnom sastavu i sama činjenica da se mi takmičimo sa željezničarom kroz prvenstvo je za nas opet ponavljam fenomenalno. Mi imamo određeni kadrovski problema, međutim smatram da ćemo naći jednu dobitnu kombinaciju, da ćemo sutrašnje utakmice pokazati da možemo da dobijemo želju i kao što smo to i prošli put uradili. Ono što želim da isteknem jeste da moramo da zaustavimo željen ofazivna skok kao i njihovog najboljeg napadača. Krpića i Ramovića koji se vratio posle jedne neugodne povrede i sigurno je to njihova najveća snaga. Žižović neće moći da računa na Šuberta zbog kartona, kao i Pecu i Radovića koji su povređeni, a na povrede se žali i nekoliko mladih igrača pa će odluku o tome ko će izaći na teren doniti tokom današnjih treninga.